Univerzitet Crne Gore je raspisao konkurs za upis na osnovne studije u studijskoj 2024. i 2025. godini u trećem roku. Konkurs će biti i objavljen u dnevnim novinama koje izlaze u Crnoj Gori kao i na zvaničnom sajtu Univerziteta Crne Gore. Koliko je slobodnih mjesta i na kojim fakultetima, reći će nam profesor dr. Veselin Mićanović. Gospodin Mićanović, dobro jutro. Dobro jutro. Evo recite mi koliko ima slobodnog mjesta na fakultetima u trećem roku? Pa tradicionalno poštujemo to pravilo da preostala slobodna mjesta raspišemo u trećem upisnom roku, to je ovaj sad septembarski upisni rok kada imaju mogućnost da apliciraju svi oni koji nisu našli svoje mjesto u prethodna dva upisna roka i oni koji su na eksternoj maturi pali i tokom augusta mjeseca su polagali, tako da je ovo prilika da neki od programa na Univerzitetu Crne Gore mogu upisati gdje se ispostavilo da je ostalo nepopunjeno u prethodna dva upisna roka. U ovom upisnom roku imamo oko 1000 slobodnih mjesta, konkurs je raspisan, kandidati mogu aplicirati elektronskim putem, kao što su i do sad radili, to važi za sve studente, odnosno srednjoškolce koji su završili obrazovni program u Crnoj Gori, neku od srednjih stručnih škola ili opšte obrazovnih, tako da oni mogu već od kuće aplicirati, a oni koji su završili neki od razreda vani ili koji iz regiona eventualno konkurišu, kao i oni kandidati koji su ranije završili te nemaju svoje podatke u bazi Ministarstva prosvete, oni moraju neposredno ponijeti svoju dokumentaciju na šalter fakulteta koji upisuju. Eto nešto što je svakako olakšavajuće za sve naše studente. Pretpostavljam negdje da imate podatke na kojem fakultetu ima najviše slobodnog mjesta trenutno. Pa imamo, recimo, ako smo već u Nikšiću na Filološkom fakultetu, na gotovo svim studijskim programima imamo slobodnih mjesta. Što se tiče Filozofskog fakulteta, tu su da kažemo polovično već u prvom upisnom roku na tri studijska programa popunjene slobodna mjesta, ali imamo slobodnih mjesta na nekim od studijskih programa kao što je istorija, geografija, filozofija, imamo na fakultetu za sport i fizičko vaspitanje, također u Podgorici imamo na tehničkim fakultetima slobodnih mjesta, malo mjesta je ostalo na ekonomskom fakultetu, tako da imamo, kandidati mogu vjerovatno naći svoje mjesto na predloženom broju slobodnih mjesta na određenim studijskim programima. Da, to nešto što je godinama praksa, da imamo fakultete ili osjeke koji su uvijek popunjeni ili da li postoje ove godine osjek ili fakultet koji nisu popunjeni, što je zapravo razlika u odnosu na prethodne godine? Pa otprilike ta praksa se kreće iz godine u godinu približno ista. Mi smo u prvom upisnom roku, odnosno u prethodna dva upisna roka popunili mjesta na tri fakulteta na svim studijskim programima, kao što je Medicinski fakultet, Pravni fakultet i imamo recimo, nisam pomenuo prije, slobodnih mjesta na fakultetima, umjetničkim fakultetima na Cetinju. E sada, testovi iz dva predmeta od značaja za nastavak obrazovanja namijenjeni kandidatima koji nisu imali eksterminatorski ispit ili stručni ispit polažu se 4. septembra ili tako da je 24. godine. Taj raspored termina biće istaknut na, pretpostavljam, internet stranicama organizacijskih jedinica. Da, riječ je o kandidatima koji su ranije završili srednju školu, koji nisu imali eksternu maturu po novim pravilima, kao i za one koji dolaze sa strane. Kandidati ne moraju da polažu te predmete ukoliko smatraju da je dovoljna aplikacija sa postojećim, u tom slučaju se oni anuliraju, odnosno boduju sa 0 bodova, međutim moja je preporuka da svako pristupi tom polaganju jer na taj način može samo poboljšati svoj status na bodovnoj listi i na taj način sebi obezbijediti bolju poziciju i sigurniji upis. Evo i upis kandidata i izdavanje uvjerenja bit će završeno zaključno sa 9. septembra 2024. godine. Tu smo malo požurili, odnosno zamolili smo ministarstvo da pomjere rokove za predaju dokumenata za upis u dom, tako da oni kandidati koji se upišu u ovom upisnom roku stići će da apliciraju za studentski dom, za sve one koji imaju potrebu za takav vid obezbjeđivanja svog studentskog života, tako da gledamo da izađemo susret svim studentima i obezbijedimo jedan kvalitetan vid studiranja i studentskog života uopšte.
Uskočili smo i jedan datum, a to je 5. septembar, kada je predviđen prijemni ispit, je li tako, koji predstavlja dodatni uslov za upis na pojedine fakultete akademije. Da, ako ispratimo dinamiku, znači konkurs je raspisan danas, sutra utorak, znači slijedi predaje ili aplikacija dokumenata, preksutra u srijedu slijedi znači polaganje tog diferencijalnog ispita ili dva predmeta od značaja, prijemni ispiti na onim studijskim programima gdje je predviđeno polaganje prijemnog ispita će se obaviti u četvrtak i sva dalja procedura se nastavlja zavisno od jedinica, petak, eventualno ponedjeljak, što se tiče vijeća, da bi se rang liste i suštinski, odnosno formalno uvažile i na taj način kandidati se upisali i svoju poziciju našli na tom željenom studijskom programu. Eto, budući da imamo veliko interesovanje studenata, da li možemo očekivati nove studijske programe ili izmjenu već postojeće? Pa mi iz godine u godinu gledamo da osvježimo i da kažemo ispratimo tržište rada i svake godine radimo na nekoj od novih akreditacija. Mi smo pokušali da, ali očigledno proces akreditacije nije stigao do kraja za studijski program za hemiju, tako da će on sigurno biti u naredne akademske godine i taj studijski program je nešto što je izvjesno i sigurno će obezbijediti potreban kadar obrazovnom sistemu u Crnoj Gori, jer profesora hemije, kao što i sami znamo, nedostaje u praksi. Eto, Upravni odbor Univerziteta Crne Gore odobrio je upis dodatnog broja studenata Medicinskog fakulteta za ovu studijsku godinu. Odlukom je predviđeno proširenje rang liste za 11 kandidata, ili tako? I dva kandidata na studijski program stomatologije. Da, mi smo u junskom upisnom roku, upravni odbor je proširio određeni broj, odnosno poslao zahtjev vladi za proširenje određenog broja mjesta na studijskom programu arhitektura, to je vlada već usvojila, i studijskom programu za predškolsko vaspitanje, isto je vlada usvojila i ti kandidati će biti primljeni, a u ovom sada, da kažemo, roku će se proširiti, odnosno predati predlog vladi za proširenje broja mjesta. Riječ je o kandidatima koji su položili prijemni ispit i prošao je proceduru senata, upravnog odbora i dalje je na vladi da potvrdi dati predlog i na taj način obezbijedi upis tog broja studenata na studijskom programu za medicinu i za stomatologiju. A za studenti koji su se upisali u prvom i u drugom roku, kada je mogu očekivati potpisivanje ugovora i koji je taj, da kažemo, zadnji korak po pitanju Univerziteta Crne Gore po tom pitanju? Da bi student postao, da kažemo, formalno student i ostvario sva svoja prava, neophodno je da potpiše i ugovor o studiranju. I u tom pogledu smo pokušali da skratimo svu papirnu proceduru i na jedan, da kažemo, potpuno akademski način omogućimo studentima da brzo, efikasno i od kuće na kraju krajeva odradi potpisivanje ugovora elektronskim putem i kandidat po prijemu, odnosno oglašavanju da je primljen na fakultet i predaju dokumenata, odnosno indeksa i fotografiju studentskoj službi, već može pristupiti potpisivanju elektronskog ugovora i taj proces, kao što sam istakao, teče dosta brzo, tako da za par minuta može se obaviti taj elektronski potpis i na taj način završiti ta procedura. Evo za kraj razgovora negdje i od vas da čujemo komentar i ocjenu generalno o uslovima u Crnoj Gori kada je studiranje u pitanju, dostupnost literature, saradnje s profesorima, odnosno nastavni kadar, usavršavanje i mnogo toga, negdje ova studijska godina, procjene i možda poređenje sa proteklim. Pa mislim i zaista bit ću i objektivan, iako ću možda iznijeti dosta ovako ohrabrujuće činjenice, mogu istaći da Univerzitet Crne Gore iz godine u godinu radi na poboljšanju kvaliteta studiranja, na obezbeđivanju uslova koji su mnogo adaptibilniji i povoljniji kako za studente, tako i za zaposlene na Univerzitetu Crne Gore. Samo da istaknem da smo, evo, u našem gradu, znači, obezbijedili određena sredstva za ulaganje, za poboljšavanje uslova studiranja na Filozofskom i Filološkom fakultetu. Toku su radovi na sanaciji, da kažemo, ili rešavanju problema elektroinstalacije jake i slabe struje, a da je u toku tender koji je vrijednosti oko 2 miliona i nešto
za rešavanje aktuelnog problema grijanja koji nam je toliko poznat i nadam se da će tender biti uspješno realizovan. Uglavnom sredstva su obezbijeđena pa ćemo doći i do tog procesa da se i taj problem dalekosežno riješi. Drugi jedan vrlo značajan moment jeste izgradnja fiskulturne sale za Fakultet za sport i fizičko vaspitanje, također su sredstva obezbijeđena, tender će biti vrlo brzo realizovan, obezbijeđena su sredstva i za realizaciju i izgradnju zgrade Filološkog fakulteta koja će biti u krugu dvorišta postojećeg Filozofskog i Filološkog fakulteta ovdje u našoj blizini izgrađena, tako da se u narednim koracima očekuje zaista jedna velika investicija i bolji uslovi studiranja kad je riječ o studentima u Nikšiću. I slična je situacija i sa ostalim sredinama, skoro da nema ni jedna jedinica da nijesu značajna sredstva obezbijeđena u obezbijeđivanju boljih uslova i rešavanju, rekao bih, dosta akumuliranih problema koji su iz godine u godinu nekako stajali i pogoršavali se i tehnički uslovi obavljanja, izvođenja nastave, tako da imamo obezbijeđene zaista dobre resurse za što kvalitetniju nastavu i obezbeđivanja, dakle, i literature koja se iz godine u godinu bibliotečki fond uvećava, tako da dostupnosti putem interneta savremene istina inostrane literature je nešto što je prisutno. Svemu očekujem se jedna lijepa akademska godina. Tako, tako je, to puno ste najavili nekih projekata važnih kako za ove jedinice i fakultet u Nikšiću, tako i za ostale u Crnoj Gori. Hvala vam na naporima koje vršite da naš obrazovni sistem bude na nekom višem nivou i samim tim dajete šansu mladim ljudima da ostanu u Crnoj Gori, ovdje se obrazuju i naravno pomogu u cjelokupnom napretku države. Hvala vam što ste bili gosti u Tehnik programu. Hvala vama na pozivu.